Organizator krsnog hoda za Republiku Srpsku kaže da je njihov cilj da se duhovno povezuje srpski narod, da se povežu Srbija i Republika Srpska. Tradicija hodočašća sa porukom ljubavi i mira podsjeća on traje 14 godina. Dosta toga promijenilo. Evo vidite, zadnjih par godina uveden je ovaj praznik srpskog jedinstva i zastave na dan proboja Solunskog fronta. To je baš ovako neposredno pred naš polazak. I tako baš u septembru, otkako je krenuo krsni hod, mi osjećamo da se duhovno menja atmosfera i klima i da se zbližavaju Srbija i Republika Srpska, da postoji veća međusobna podrška, što je dobro jer ovdje je to jedan isti narod. I tako, ali suština je da mi idemo sa krstom, sa barekom Svetog Đorđa, sa ikonama i neka sa još drugim nekim obeležima iz Vizantije i sa Svete Gore, jer ne želimo da nas niko pogrešno shvati, da nije usmjereno ovo naše hodočašće ni protiv bilo koga, ni protiv ljudi drugih nacionalnosti, drugih vera i drugih ubeđenja, shvatanja političkih i tako dalje. Jednostavno, mi smatramo da je naša vera dobronamerna. Najstariji učesnik krsnog hoda za Republiku Srpsku Nikola Krgušić ima 85 godina. Poručio je sunarodnicima da čovjek sve može da uradi ako ima volju. Nije mi uopšte teško, jer ja u praksi imam oko 30 km samo tunela. Tunel Jedrinja dolu u Hercegovini, on je 5,5 km, ne znam koliko. Kopamo u tri smene. Učesnika krsnog hoda Kosta Stjepanović naveo je da je njihov cilj omasovljenje i uključivanje mladih u ovu tradiciju. Idem deo rute od Beograda do Bijeljine, ne idem sve. Pa cilj je da se to zbližimo, da su jedini konačno Republika Srpska i Srbija, i nadam se da će sljedeće godine jubilarna 15. godina, da će biti mnogo više ljudi i da ćemo se tu povezati sa nekim organizacijama, da bude dosta mladih ljudi, da idu barem ovu rutu od Klenja do Bijeljine na Krstovan. To je do 10 km i nadam se da će biti barem nekih 100-200 ljudi. Podsjetimo, učesnici krsnog hoda za Republiku Srpsku pješačili su 5 dana od Beograda noseći krst i ikone i poruku bratske ljubavi.